Siniša Ljepojević razotkrio Vučića, zajedno sa Kurtijem Srbija na strani Ukrajine. U Atini je, prema saopštenju, ponovljen stav o odbrani teritorijalnog integriteta Ukrajine. To je i ključni apsurd, brani se teritorijalni integritet Ukrajine, a na skupu sedi i premijer albanskih vlasti Kosova Albin Kurti koji simbolizuje nepoštovanje teritorijalnog integriteta Srbije. Samiti Evropske unije i zemalja koje su postale Zapadni Balkan se održavaju već 20 godina. Svake godine se ponavlja obećanje da će te zemlje postati članice evropske integracije i da bez njih Evropska unija nije kompletna, ali se to ipak još nije desilo. Ti samiti su tako odavno potpuno besmisleni, ali najnoviji, mada neformalni, skup u Atini je i apsurdan. Prvo, to uopšte, makar i neformalan, nije bio samit Evropska unija i Zapadni Balkan. Taj format je samo iskorišćen za promociju Ukrajine, tačnije njenog predsjednika Vladimira Zelenskog i Moldavije kao evropskih zemalja, i za ponavljanje već viđene retorike protiv Rusije, to je bio iznad svega antiruski skup. Nedostajao je još samo generalni sekretar NATO saveza Jens Stoltenberg. Drugo, u Atini je, prema saopštenju, ponovljen stav o odbrani teritorijalnog integriteta Ukrajine. To je i ključni apsurd, brani se teritorijalni integritet Ukrajine, a na skupu sedi i premijer albanskih vlasti Kosova Albin Kurti koji simbolizuje nepoštovanje teritorijalnog integriteta Srbije, i što je još gore, jedan od uslova Srbiji za eventualno članstvo u Evropska unije je i priznanje Kosova i da se odrekne svog teritorijalnog integriteta. To je apsurdno i uvredljivo. U tom duhu je i status glavne zvezde skupa Vladimira Zelenskog, pa se stiče utisak da je zbog njega sve i organizovano. Nije bilo dovoljno da se Zelenski, koji je, usput, na još jednoj evropskoj propagandnoj turneji, pojavi u Atini i tako pomogne percepciji da je Zapadni Balkan protiv Rusije, a na strani Zapada, nego su i svi učesnici morali da pojedinačno i razgovaraju sa njim, u četiri oka. Ne samo da se rukuju sa njim, nego i da svako i posebno iskaže svoju vernost, lojalnost Zelenskom kao nekoj vrsti božanstva. Utisak je da je ipak najviše oduševljen susretom sa Zelenskim bio predsjednik Crne Gore Jakov Milatović koji je, prema njegovom saopštenju ushićeno, poručio da će Ukrajina u Crnoj Gori uvek imati prijatelja i da će, kao i do sada, pružati sveevropska unikupnu političku podršku uključujući i evroatlantsko opredeljenje građana Ukrajine. Kao u crnogorskim čituljama. Saopšteno je da je Zelenski pozvao Milatovića da poseti Kijev gdje bi bio potpisan sporazum o prijateljstvu i saradnji dveju zemalja. U zajedničkoj deklaraciji koju su prihvatili svi učesnici se izdvajaju točka 1 u kojoj se upozorava da je ruska invazija na Ukrajinu ključni trenutak za Evropu i da stvara novi nivo svesti o zajedničkim principima, jedinstvu i zajedničkoj budućnosti unutar Evropske unije i točka 2 u kojoj se izražava nepokolebljiva podrška nezavisnosti, suverenitetu i teritorijalnom integritetu Ukrajine zasnovanim na vrednostima demokratije i vladavine prava. Mnogi su, međutim, skloni da iza propagande u skupu u Atini vide i neke druge poruke. Ovoga puta su bila i dva nova gosta, Moldavija i Ukrajina, pa se sve tumači kao neformalni samit o proširenju Evropske unije. Pored antiruske politike prisustvo ovih zemalja se dovodi i u vezu sa jednom drugom igrom. U Evropska unija je aktuelna tema takozvanog kapaciteta prijema novih članica. Naime, tvrde diplomate, nije više pitanje prijema novih članica, nego kako će Evropska unija funkcionisati u tom povećanom formatu. Francuska i Nemačka su već osnovale radnu grupu koja bi svoja razmišljenja trebalo da objavi u septembru, posle čega će u oktobru u španskom gradu Granadi biti održan samit još uvijek nejasnog francuskog projekta Evropske političke zajednice, koja je šira od Evropske unije. A o kapacitetu prijema bi trebalo da se raspravlja na samitu Evropska unije u decembru. Kada se u briselskim krugovima govori o toj novoj ideji kapaciteta prijema, ona se obično naziva Evropska unija 35. Drugim rečima o 35 zemalja članica. A trenutno je 10 kandidata.
Pošto Evropska unija ima 27 članica, to znači da dve zemlje nisu u planu. Možda bi sastav prisutnih u Atini mogao da pruži odgovor koje bi to zemlje mogle da budu. Realnost je, međutim, drugačije i eventualno proširenje bi moglo da naiđe na ozbiljne probleme zbog bilateralnih odnosa zemalja. Kao ilustracija bi mogao da posluži i problem sa nedolaskom Albanije na samit. To je bila velika senka skupa. Albanski premijer Edi Rama nije bio ni pozvan. Grčka, koja je organizator samita, zvala je jednog njegovog savjetnika, ali je on odbio da dođe. Rama nije pozvan zbog hapšenja Alfreda Fredija Belerija, koji je optužen da je kupovao glasove na izborima za gradonačelnika grada Himare, na jugu Albanije, na kojima je i pobedio. Beler je bivši državljanin Grčke i bio je na listi stranke grčke manjine. U Atini je bilo 11 lidera balkanskih zemalja. Niko nije bio iz vodećih zemalja, Evropska unije, pa su od Evropljana bili samo predsjednik Evropskog savjeta i predsjednica Evropske komisije Charles Michel i Ursula von der Leyen. Oni doduše imaju zvučne funkcije, ali su u realnosti više simbol destrukcije nego moći. U naglašenom antiruskom duhu skupa u Atini u najdelikatnijem položaju je bila Srbija. Iako Srbija nije uvela sankcije Rusiji, percepcija u političkim krugovima Evropska unije je da se Srbija podrškom deklaraciji samita ipak svrstala protiv Rusije. Deklaracija, međutim, ima neformalni karakter i nema nikakvu pravnu važnost. Ali, savremeni politički svijet ipak funkcioniše na percepciji. Primetno je da zvanični Beograd ulaže mnogo energije da objasni i na neki način odbrani ono što je urađeno u Atini, što budi mnoge sumnje. Toga su naravno svesni i u političkoj Srbiji, pa se u raznim objašnjenjima dešavanja u Atini ipak osjeća izvesna nelagoda. Za javnost, ali i za organizatore samita, posebno je zanimljiv lični susret predsjednika Srbije i Ukrajine. Predsjednik Srbije je izjavio da je sa ukrajinskim predsjednikom imao dobar i otvoren razgovor o svim važnim pitanjima, kako za Srbiju i Ukrajinu, tako i za ceo region i svijet. U ambijentu samita taj susret je verovatno bilo nemoguće izbeći, ali ostaje činjenica da su se sreli. To je takozvani evropski put. U naknadnim objašnjenjima u Beogradu se pokušava akcenat staviti na napore da Ukrajina ne prizna Kosovo. Valjalo bi podsjetiti da nije u interesu Ukrajine da prizna Kosovo, jer se i ona bori za očuvanje svog teritorijalnog integriteta. Ali, istovremeno, Kijev može da bude prisiljen da to učini. Naime, planovi Zapada za okončanje rata u Ukrajini podrazumevaju da se Ukrajina odrekne dela svoje teritorije, pa bi priznavanjem Kosova indirektno pristala na te zapadne planove. U svakom slučaju, Zelenski ne odlučuje o tome. Ali izgleda da se razgovaralo i još o nečemu. Dva dana posle razgovora u Atini Srbija se obratila takozvanoj Krimskoj platformi, forumu koji je predsjednik Zelenski osnovao pre 2 godine, a koji zagovara oslobođenje Krima najverovatnije vojnim putem. Premijerka Srbije Ana Brnabić je u video minus poruci istakla da Srbija nije nevropska unitralna u odnosu na patnje i da se saosjeća sa Ukrajinom i ukrajinskim narodom. Također, navela je da želi da potvrdi spremnost Srbije da učestvuje u posleratnoj obnovi Ukrajine i da želi da naglasi našu spremnost da podržimo Ukrajinu na evropskom putu. Izgleda da percepcija iz Atine nije samo percepcija. Iza scene se ipak nešto dešava, a Evropska unija i zapadni samit u Atini, ma kako na brzinu i slabo pripremljen, bio je samo još jedna, makar i neformalna prilika da se održava nivo antiruske propagande i održi privid navodnog jedinstva i podrške Ukrajini i Zelenskom. Atinska deklaracija samo je afirmacija političkih stavova Evropska unija prema Ukrajini i pitanju proširenja, ali suštinski ne donosi ništa novo. Još jedno svedočanstvo da politička elita Evropska unije živi u svetu koji više ne postoji. Sve je to račun bez krčmara. Realnost je drugačija. Zapad je, to se sada priznaje i na samom zapadu,
pred porazom u Ukrajini, pa je tako neizvesna ne samo ukrajinska ratnička politika, nego i sudbina Evropska unije, a tako i sudbine evropskih političkih elita. Sa porazom u Ukrajini nestaje i sva politička elita gubitnika. U politici je kao i u životu, sve bude i prođe. Ali uvek nešto ostane što se ne zaboravlja i za čime bi se moglo zažaliti. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.